U današnjoj hronici od 17.40 o nasilju u porodici, o pomoći porodici koja je izgorela kuća, o komarcima. Gosti u studiju, Ana Mitrović iz Narodnog fronta i Zoran Dašić iz Grupe Legende. Kako pamti bombardovanje? Da li priželjkuje Nobelovu nagradu? Šta sada piše? Ekskluzivno za Oko magazin, pisac Peter Handke od 18.20.